put u Beogradu, režis Paske, vitez umetnosti, dobitnik nagrada Đorđe Enescu i Charles Cro i Jean-Claude Penetier, pobednik konkursa Gabriel Fauré i Margaret Long, Kolarac 9. marta u 20 časova. Zvezde francuske muzike, violinist režis Paske i pijanista Jean-Claude Penetier sviraju 4 Beethovenove sonate u Kolarcu 9. marta u 20 časova. U svet magičnog zvuka vode vas režis Paske i Jean-Claude Penetier.